nadnoši svoje mogućnosti. I kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe. Kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana. Zbaci teret sa sebe. Izvuci maksimum iz svake situacije. Sigurnim, brzim potezima. Izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Jasno ti je šta će tada se desi. Šta će da se desi? Čovječe, Olga je nestala, moramo potragu. Olga! Tu si. Jesi li saznala istinu svoju i od svih? Čuješ šta te pita? Ja ću da je ubijem. Ne laj! Otvori oči. Znam šta treba da radim. Ko je vaš verni saputnik? Ko može da prati i avanturiste, i putnike, i istraživače? Globaltel roaming dodaci. Bez obzira gde vas put odvede, Nomad Travel i Explore roaming dodaci su vaša veza sa svetom. Za srećan put. Globaltel. Opusti se u svojoj kući. Dunav Osiguranje. Čuvar kuće. U boksu je uvek nešto novo. Gledaj finala najboljih liga. Filmove, serije, a zabava tu tek počinje, jer dobijaš i super brzi optički internet. Kad poželiš nešto novo, izaberi Box. MTS, tvoj svet. Don't let me go. Znamo da ti treba vrhunski kvalitet. Izaberi svoj iPhone 15 u mreži broj 1. MTS, tvoj svet. Znamo da ti treba telefon sa moćnom kamerom. Zato ti MTS donosi prolećnu promociju. Za najlepše osmehe. Opušteno druženje. Zalaske. I nezaboravne izlaske. Za avanture koje lako pretvoriš u uspomene. Pronađi svoj novi telefon u mreži broj 1. MTS, tvoj svet. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Branko Lukić, a vi gledate Dnevnik Zapadne Srbije. Na samom početku vesti koje su obeležile dan za nama. Širom Zapadne Srbije obeležen 9. maj, dan pobede nad fašizmom i kraja Drugog svjetskog rata na evropskom kontinentu. Visoko cenimo mogućnost zajedno sa našim srpskim prijateljima da proslavimo ovaj praznik. Ponovo gori deponija Duboko, na terenu i dva helikoptera Ministarstva unutrašnjih poslova. Veliki broj mališana pati od deformiteta kičmenog stuba. Šta kažu fizioterapeuti i lekari iz Ovčar Banje? Pa najčešće se vidi prilikom određenih testova, znači kada dete stoji, previje se napred. Od jutros ponovo gori deponija Duboko kod Užica. Posle odronjavanja dela smetlišta pojavio se otvoreni plamen, a dim i isparenja se osjećaju i u naseljima koja su kilometrima udaljena. U toku su procene stanja, a sve ekipe su u pripravnosti. Situacija je pod kontrolom, rečeno je u sektoru za vanredne situacije. Požar je izbio, podsjetimo, 3. maja i od tada traju napori da se situacija reši.
Od danas požar gasi i helikopter koji sa zemlje navode pripadnici štaba za vanredne situacije. Po nalogu potpredsednika Vlade Republike Srbije i ministra unutrašnjih poslova Ivice Dačića, dva helikoptera helikopterske jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova upućena su Užice i pomažu u saniranju požara na deponiji Duboko. Helikopteri Kamov K-32 i Super Puma H-215 velike nosivosti vode zbog razbuktavanja požara usled obrušavanja desne strane deponije pružit će podršku gradskim i komunalnim službama koje su angažovane na zatrpavanju požara peskom. Inače, požari na deponijama gase se zatrpavanjem velike količine zemlje u organizaciji upravljača deponije, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova sektora za vanredne situacije, vatrogasci i spasioci iz vatrogasno-spasilačkih jedinica Užice, Čačak, Prijepolje, Kragujevac i Kraljevo, kao i Ministarstva zaštite životne sredine, od prvog dana su na licu mesta i ulažu maksimalne napore u pružanju dodatne pomoći službama lokalne samouprave, kako bi požar što pre bio lokalizovan i građani se osjećali sigurnije i bezbednije. Pripadnici Garde Vojske Srbije izvršili su počasnu artiljerijsku paljbu na Kalemegdanu povodom obeležavanja 9. maja Dana pobede nad fašizmom. Dan pobede nad fašizmom obeležava se u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je bezuslovnom kapitulacijom Nemačke konačno okončan Drugi svjetski rat u Evropi. Gospodine generale, garda je pripremljena za izvršenje počasne artiljerijske paljbe povodom obeležavanja Dana pobede. Nakon podizanja državne zastave i intoniranja himne, pročitana je i naredba predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, na osnovu kojoj su pripadnici garde izvršili počasnu paljbu ispaljivanjem 10 plotuna i 6 artiljerijskih oruđa. Dan pobjede nad fašizmom obeležava se u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je bezuslovnom kapitulacijom Nemačke okončan Drugi svjetski rat u Evropi. A dan pobjede nad fašizmom svečano je obeležen i u Čačku polaganje venaca na humku palih boraca u Drugom svjetskom ratu u Spomen parku Borbe i pobjede. A također obeležen je i u Gornjem Milanovcu polaganjem venaca na Spomen parku Brdo mira. Povodom Dana pobede nad fašizmom i 79 godina slobode, na spomen kosturnicu palih boraca Takovskog kraja u Drugom svjetskom ratu i na spomen kosturnicu crvenoarmejaca, koji se nalaze u okviru spomen parka Brdo mira u Gornjem Milanovcu, venci su položili predsjednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević, ministar unutrašnje i spoljne trgovine gospodin Tomislav Momirović, drugi sekretar ambasade Rusije Stanislav Lupin, predstavnici Vojske Srbije i predstavnici Društva za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije. 9. maj, dan pobede nad fašizmom, Srbija obeležava od završetka Drugog svjetskog rata. Mi ovdje u Gornjem Milanovcu odajemo poštu svim palim borcima za oslobođenje Gornjeg Milanovca, kako pripadnicima Crvene armije koji su učestvovali u tome, tako i pripadnicima vojske Jugoslavije, partizanima koji su izvojevali slobodu. Mi današnji nikad ne smemo da zaboravimo žrtvu koju je srpski narod podneo da bi se oslobodili od fašizma, žrtvu koju je podneo u Drugom svjetskom ratu, kako bi mi današnji mogli da uživamo u slobodi. Ono što nikad ne smemo da zaboravimo jeste da je ta sloboda krvavo plaćena i da mi moramo gledati kako ćemo u narednom periodu, i naš zadatak prvenstveni jeste da očuvamo i mir i teritorijalni integritet Srbije i da ne dozvolimo da se unižava međunarodno javno pravo, da ne dozvolimo da se uvek na nama malima lome koplja.
ne smemo da dozvolimo ni reviziju istorije, jer nikad srpski narod nije bio genocidan narod, već su to bili neki drugi koji žele danas da prikače Srbiji i srpskom narodu taj odvratni jedan epitet koji ne sme i nikada ne smemo da dozvolimo da se dogodi. Mi smo za to da se Srbija u narednom periodu bori svim pravnim sredstvima za očuvanje ne samo mira, već i teritorijalnog integriteta i da sa ponosom možemo da kažemo da smo uvek bili na pravoj strani istorije. Prisutnima se obratio i Stanislav Lupin, drugi sekretar ambasade Rusije. Danas na 9. maj, na dan pobjede nad fašizmom, pre svega u ime ambasade Rusije u Srbiji, u svoje lične ime, hteo bih da se zahvalim vlastima Republike Srbije i vlastima, lokalnim vlastima Gornjeg Milanovca i lično predsedniku opštine Gornji Milanovac na negovanju sećanja na sve žrtve koje su dali svoje živote u borbi protiv fašizma, na održavanju i negovanju spomenika koji su podignuti u spomeni u čast tih palih boraca. Visoko cenimo mogućnost zajedno sa našim srpskim prijateljima da proslavimo ovaj praznik, da se setimo zajedno svih žrtava koje su pali tih godina. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine, gospodin Tomislav Momirović, ovom prilikom ukazao je na značaj obeležavanja 9. maja, Dana pobede. Uvijek ćemo gajiti sećanje na ovaj dan, uvijek ćemo se sa pažnjom sećati i čuvati uspomenu na kako na nevine žrtve, tako i na slavne heroje. I uvijek će nas ta žrtva podsjećati na našu obavezu da odbranimo slobodu našeg naroda, da odbranimo čast našeg naroda, da uvijek promovišemo naše vrednosti, da ne dozvolimo da nam stave žig genocida, da nam ne dozvolimo da nam stave žig genocida ti koji su doneli ovo zlo, kako u Gornji Milanovac 40. godina 20. veka, tako i širom Evrope. 9. maj obeležava se i kao Dan Evrope, jer je tog dana 1950. godine ministar spoljnih poslova Francuske Robert Schuman objavio deklaraciju kojom je pozvao na uspostavljanje novog poretka u kojem ne bi bilo mesta za sukobe među evropskim zemljama. A Dan pobede nad fašizmom i ove godine je u Čačku obeležen besmrtnim pukom Srbije. Predstavnik upravo besmrtnog puka za Čačak i region zapadne Srbije Filip Veličković kazao je da je ovogodišnje obeležavanje Dana pobede počelo minutom ćutanja za stradale su narodnike, saborce i braću u manastiru Banjska na Kosovu i Metohiji. Druga godina da obeležavamo Dan pobede nad fašizmom 9. maj. Nažalost, i ovaj Dan pobede smo započeli minutom ćutanja za naše nastradale sunarodnike i saborce i braću u manastiru Banjska na Kosmetu. Kao što su Crvena armija, kao što je pobedila, kao što taj dan slavimo na današnji datum, tako danas i Ruska federacija vodi bitku protiv neonacizma i imperializma na prvim linijama, na frontovima u Ukrajini. A Srbija također vodi rat, na svu sreću, diplomatski rat za očuvanje srpskog naroda na Kosmetu i Republici Srpskoj. Današnji dan treba da nam bude asocijacija, da nas evocira na naše slavne pretke, čim stopama mi trebamo mlađi da nastavimo, da znamo da treba da se zemlja da se brani. Do kraja godine Čačak će biti raskrsnica čak 4 autoputa i po tome će se nalaziti odmah iza Beograda. Ovaj grad čiju privredu je razrušio NATO pakt 1999. godine, a ostatke rasprodala vlast nakon toga i na čijem birovu je bilo 12.000 nezaposlenih, danas ima 3 industrijske zone i najmanji broj nezaposlenih u posljednjih 30 godina. Čačak će za 2 godine biti jedini grad u Srbiji pored Beograda koji će imati 4 autoputa. Čačak-Beograd, Čačak-Požega, Čačak-Kraljevo-Mrčevci-Kragujevac. A sa aerodromom Morava i kargo terminalom, što će za 15 godina Čačak učiniti gradom sa više od 200.000 stanovnika, jer populacija i statistika to dokazuju svaki dan, kaže gradonačelnik ovog grada Milun Todorović.
Pa veoma teško, iskreno da budem. Ova zona upravo gdje sada stojimo, zona CER. Velika. Ona nije ni postojala ili je bila tek u osnivanju? Pa 97% objekata je bilo uništeno potpuno. NATO bombardovan je 99. godine i... I još uvijek stoje prazne livade, evo je ova tamo. Da, ta prazna livada koju gledam, u stvari bit će i završna faza. Treća faza izgradnje naučno-tehnološkog parka Čačak. Krenuli smo pre 7 godina sa start-up centrom u centru grada, u samom epicentru Domu kulture. Druga faza je bila, u stvari, država Srbija kupila ovu zgradu koja je bila ruinirana, potpuno devastirana. Ovo je u stvari, ovdje bio CER, onaj čuveni. Tako je, čuveni čačanski CER. Uspjeli smo da uz podršku vlade rekonstruišemo potpuno, izgradimo ovu drugu fazu oko 6.000 metara kvadratnih pre 2 godine, da uposlimo ljude da se otvori NTP Čačak, ova druga faza, ali odmah paralelno sa tim radili i dokumentaciju za treću fazu i to će biti dodatnih 12.000 kvadrata baš na ovoj posljednoj livadi, nešto više od hektara površine za još oko 300 mladih inženjera i sjajnih stručnjaka. Ovo je već opravdalo neka očekivanja, ovdje su sjajne stvari se izdogađale, neka naučna otkrića, čudo Božije. Pa to je budućnost, zaista i veštačka inteligencija i inovacije i mi smo to prepoznali zaista na početku. To je krenulo pre nas, odnosno pre mog prvog mandata, 4 godine pre toga, ali veoma skromno, sa nekih milion dinara, nažalost, godišnje za istraživačke i naučne delatnosti. Mi smo sada došli na skoro 55 miliona na godišnjem nivou. Ovde radi oko 50 kompanija, start-up kompanija i mnoge sjajne inovacije su upravo ovdje dešavaju. A nadamo se i ubeđen sam u to izgradnjom i treće faze da će to biti mnogo više. Privreda je također suvlasnik NTP-a Čačak koji je u stvari deo. I to je zaista jedan sjajan model. Pitali ste me, pre 8 godina bilo je skoro 11.500 nezaposlenih u gradu Čačku. Sada smo na 3.200 nezaposlenih. Sjajna domaća privreda, pre svega mala i srednja proizvodnja, ali dve velike, ogromne kompanije u vlasništvu države, Sloboda i Remont i Zavod. Jedna velika, ogromna nemačka investicija, Forward i LDZI, oko 1000 zaposlenih. Uz ovakvu podršku države, naravno, mnogo rada, mnogo odgovornosti i naravno, mnogo sreće. Čačak će za 2 godine biti možda jedini grad, pored Beograda, u Srbiji koji će imati 4 autoputa. Čačak, Beograd, Čačak, Požega, Čačak, Kraljevo, Mrčevci, Kragujevac, međunarodni aerodrom Morava u Lađevcima, sa nadam se veoma brzo i kargo terminalom. Znate, to je nestvarno, to je nestvarno, to više niko ne može da ospori, da zaustavi i ovo će, da ubeđen sam, u narednih 15 godina biti grad koji će imati, siguran sam, više od 200.000 stanovnika. Zapamtite, za 15 godina. Da, nije malo nadrealno. Ne, nije nadrealno, ali vidim zaista i po podacima i po statistici koliko godišnje ljudi se doselio u naš grad. Naravno da jedan broj i odlazi van Čačka, ali mnogo više oni koji se doseljavaju i po stanogradnji i po svemu onome što je zahtjev tržišta. Verujte mi na reč, da će Bog da budemo živi i zdravi, za 15 godina ovo će biti grad koji će imati ili 200.000 ili blizu 200.000 stanovnika. Gradski odbor Partije ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, Solidarnost i pravda održao je danas svečanu sednicu povodom obeležavanja 19 godina od osnivanja partije. Sednici su prisustvovali i članovi gradskog odbora i brojni gosti iz vrha stranke i lokalne samouprave. Eto, sad su nam lokalni izbore, pozivamo naše penzionere, naše simpatizere, naše poljoprivrednike i proletere da podrže našu partiju, partija časnih namjera, partija socijalne pravde, da podrže izbornu listu broj 1, Aleksandar Vučić, Čačak sutra, tako da smatramo da naša partija sa prisustvom u lokalne samouprave daje veliki doprinos što se tiče programa PUPS-a. On se svodi na 12 tačaka koji su da su penzije redovne i sigurne, da penzije prate plate, da ne zostaju za zaradama, da imamo besplatan prevoz za starije lice preko 65 godina. Naš stav je da se penzionerima vrati napravljeni dug od 2014. do 2018. da se vrate 4 oduzete penzije penzionerima, njih je bilo tada oko 680.000 koji su učestvovali u doprinosu što se tiče finansijske konsolidacije Republike. Zalažemo se za otvaranje klubova za stare u svim jedinicama lokalne samouprave, da se grade gerontološke centre,
odnosno domove za stare u svim jedinicama lokalne samouprave, pokrećemo pitanje otvaranje dnevnih boravaka za starije, dementne i bolesne osobe u svim jedinicama lokalne samouprave, pokrećemo pitanje garantna penzija za starije osobe preko 65 godina koji nisu mogli po bilo kom osnovu da ostvare penziju, nemaju 15 godina jednog dana radnog staža, tako da mi predlažemo da oni imaju neku stimulaciju, da ne bude to manje od 12.000 dinara. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Čačak organizuje treći ovogodišnji forum poslodavaca u Gornjem Milanovcu u petak 10. maja sa početkom 11 časova u Skupštini opštine Gornji Milanovac. Događaju će osim poslodavaca prisustovati i predstavnici lokalne samouprave opštine Gornji Milanovac. A mi u nastavku dnevnika pogledamo i blok kratkih vesti. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović danas je posetio vladiku Žičke eparhije gospodina Justina. Na sastanku bilo govora o najznačajnijim projektima i budućim planovima gradskog rukovodstva za dalji razvoj Čačka, kao i o saradnji lokalne samouprave i eparhije Žičke na dobrobit Čačana i pravoslavnih vernika. Njegovo preosveštenstvo, episkop Žički i gradonačelnik Čačka posebno su razgovarali o ulaganju u malu srpsku Svetu Goru. Vladika je pohvalio trud i volju lokalne samouprave u vezi sa obnovom infrastrukture u manastirima u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri. Gradonačelnik Todorović posjetio je da lokalna samouprava uz nesebičnu pomoć Vlade Republike Srbije konstantno ulaže u rekonstrukciju i izgradnju saobraćajnica koje vode ka manastirima, proširenje parking prostora kao i druge neophodne infrastrukturne radove, što je direktno ulaganje u verski turizam. Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije u saradnji sa Naučno-tehnološkim parkom u Čačku, a na inicijativu profesora doktora Vladimira Pavlovića sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu, organizuje izložbu grafika nastalih uz pomoć veštačke inteligencije. Izložba će biti svečano otvorena u petak 10. maja sa početkom u 17 časova u srednjem holu Kulturnog centra Čačak. Pomoćnica gradonačelnika Marijana Petronijević u ime grada Čačka potpisala je sa Ministarstvom zaštite životne sredine ugovor o sufinansiranju realizacije projekta pošumljavanja u cilju zaštite i očuvanja predeonog diverziteta na teritoriji grada Čačka za ovu godinu. Od početka ove kalendarske godine ovo je treći po redu projekat koji je grad dobio od Ministarstva za zaštitu životne sredine. Vrednost projekta je oko 3 miliona dinara, od čega je resorno ministarstvo obezbedilo sredstva od oko 2 miliona i 300 hiljada dinara, a grad Čačak oko 700 hiljada. Srednjoškolci koji 2024/25 školske godine upišu deficitarna trogodišnja ili četvorogodišnja zanimanja po dualnom modelu mogu da računaju na 5.000 dinara mesečno od države koje će dobijati 9 meseci. Taj iznos po uredbi o podršci dualnom obrazovanju koju je usvojila vlada Srbije uplaćivala bi učenicima država preko namenskog računa koji će im biti otvoren u poštanskoj štedionici. Đaci koji se odluče da školovanje nastave po dualnom modelu dobijaće naknade od poslodavaca za učenje kroz rad, a njena visina će zavisiti od toga koliko puta nedeljno imaju praksu. Opština Prijepolje i Udruženje učesnika omladinske radne akcije Beograd Bar obeležavaju jubilej 50 godina od početka omladinske radne akcije Beograd Bar. Tom prilikom iz Beograda će 10. maja do Prijepolja krenuti brigadirski jubilarni voz. Program obeležavanja nastavlja se u Prijepolju na železničkoj stanici uz otvaranje spomen ploče simbola trajnog sećanja na veličanstven poduhvat i saradnju mladih iz različitih krajeva. Rekom Lim trenutno pluta nepoznata materija koja ruži izgled reke. Jasno se vidi da od Kratovske stene pa sve nizvodno do železničkog mosta, kompletna površina vode izrazito je crvena, dok uzvodno ka Bistrici se vide mrlje uz desnu i levu obalu duž magistralnog puta koji ovu opštinu povezuje sa Novom Varoši. Stručnjaci strahuju da je uzrok ovog prizora ljudski faktor što može dovesti do ugrožavanja biljnog i životinjskog sveta. Ono što se očekuje u narednom periodu jeste izlazak nadležnih inspekcija koje će utvrditi uzrok nastanka ove pojave. Za učešće na radničkim sportskim igrama u Čačku, kao i prethodnih godina, vlada veliko interesovanje među firmama, preduzetnicima i ustanovama.
U svim sportovima mogu se prijaviti muške i ženske ekipe. Za svaku disciplinu u muškoj i ženskoj konkurenciji obezbeđeni su pehari. Prijava ekipa traje do 17. maja ove godine u Sportskom centru Mladost u ulici Gradski Beden broj 2 od 9 do 14 časova. Opština Lučani raspisala je poziv za dostavljanje inicijativa za dodeljivanje javnih opštinskih priznanja povodom Dana opštine. Zvanje počasnog građanina opštine Lučani može se dodeliti fizičkom licu čija izuzetna dela aktivnosti uz ispoljavanje povezanosti sa opštinom Lučani doprinose napretku opštine bogatijem, sadržajnijem i humanijem životu njenih građana i afirmišu opštinu Lučani. Odluku o dodeli javnih priznanja donosi Skupština opštine na radnoj sednici koja se održava pre Dana opštine, a javna priznanja se dodeljuju na svečanoj sednici Skupštine koja se održava 10. juna. U svojoj kući. Dunav osiguranje, čuvar kuće. Da nadnošiš svoje mogućnosti. I kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe. Kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana. Zbaci teret sa sebe. Izvuci maksimum iz svake situacije. Sigurnim, brzim potezima. Izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Jasno ti je šta će tada se desi. Šta će da se desi? Čovječe, Olga je nestala, moramo potragu. Olga! Tu si. Jesi li saznala istinu svoju i od svih? Znaš šta te pita? Ja ću da je ubijem. Ne laj! Otvori oči. Znam šta treba da radim. Vaš verni saputnik, ko može da prati i avanturiste, i putnike, i istraživače. Globaltel roaming dodaci. Bez obzira gde vas put odvede, Nomad Travel i Explore roaming dodaci su vaša veza sa svetom. Za srećan put. Globaltel. U boksu je uvek nešto novo. Gledaj finala najboljih liga. Filmove. Serije. A zabava tu tek počinje, jer dobijaš i super brzi optički internet. Kad poželiš nešto novo, izaberi Box. MTS, tvoj svet. Don't let me go. No. Don't let me go. Znamo da ti treba vrhunski kvalitet. Izaberi svoj iPhone 15 u mreži broj 1. MTS, tvoj svet. Znamo da ti treba telefon sa moćnom kamerom. Zato ti MTS donosi prolećnu promociju. Za najlepše osmehe. Opušteno druženje. Zalaske. I nezaboravne izlaske. Za avanture koje lako pretvoriš u uspomene. Pronađi svoj novi telefon u mreži broj 1. MTS, tvoj svet. Plazma sportske igre mladih u saradnji sa opštinom Priboj i Sportskim savezom iz Priboja organizovale su 7. put Dunav osiguranje dan sporta u ovoj opštini. Svečana ceremonija otvaranja i dodele medalja po uzoru na olimpijske igre započela je unošenjem baklje i paljenjem plamena prijateljstva na svečanoj bini.
Baklju prijateljstva sa maskotom igara uneli su državni prvaci Lige malih šampiona iz 2023. godine predškolci iz predškolske ustanove Neven. Takmičenja su održana na sportskim terenima osnovne škole Vuk Karadžić u Priboju. Najuspešniji su ostvarili pravo učešća na regionalnom prvenstvu koje će se održati u Kraljevu. Ekipa se zove Memento, danas smo bili prvi. Bila je teška konkurencija, igrali smo dobro, borili smo se, finale je bilo teško i jedva čekamo da odemo na regionalno i da tamo pokažemo Priboj. Moja ekipa zove Bez nervoze, krenuli smo ovdje, skupili smo se tu iz kraja da odigramo basket. Uzeli smo prvo mjesto, pomoć malo sreće. Prošle godine sam bio sa drugom na državnom iz Beach Volleya. Ove godine očekujemo isto imamo velike ambicije da ćemo doći do državnog. Danas smo igrali već dvije vatre, takmičili se i lepo družili se. I provodimo se lepo na koncertu. Danas druženje je bilo dobro, takmičili smo se u odbojci. I za malo smo bilo treće mjesto, super se provodimo na koncertu i jedva čekamo iduće godine sportski igre mladih. Svečana dodela medalja upriličena je po završetku takmičenja. Medalje su uručivali ugledni sportski radnici i sportisti koji su ponikli u Priboju. Dunav osiguranje, dan sporta u Priboju, obeležila je i kampanja Pružam ruku, ne podmećem nogu. Kampanja je usmerena na decu i na odrasle, roditelje, trenere, učitelje, nastavnike. Osnovni cilj kampanje je promocija društveno odgovornih vrednosti kao što su poštovanje, solidarnost, druženje, sigurnost i poverenje. Ne postoje deca sa posebnim potrebama, postoje posebna deca sa običnim potrebama. Poručeno je na sportskom takmičenju Dunav osiguranja. Na kraju programa održan je vatromet i koncert Peđe Jovanovića. U Domu kulture u Čajetini održano je opštinsko takmičenje Pažljivkova smotra 2024. Najbolji sa školskog takmičenja Pažljivkova smotra stekli su pravo na učešću na opštinskom takmičenju, a mališani su kroz igru pokazali kako se treba pravilno ponašati u saobraćaju i koje su to greške koje se najčešće prave. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Čajetina realizovao je takmičenje u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i Tehničkom školom Radoje Ljubičić iz grada Užica. U okviru projekta Pažljivkova smotra 2024 u Čajetini je realizovano opštinsko takmičenje o poznavanju saobraćajnih pravila. Opština Čajetina je od 2017. godine učestvovala u prvom pilot projektu koji je sprovela Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa još 4 opštine. Od tada konstantno se radi na unapređenju procesa saobraćajno-obrazovnog vaspitanja u predškolskim ustanovama i osnovnim školama radi što bezbednijeg učešća dece u saobraćaju. Kad konkretno govorimo o bezbednosti dece, možemo da kažemo da je se tu popravilo stanje, da imamo manje stradale dece u saobraćaju, ali to svakako je podatak koji nas ne može da raduje. Mi smo zacrtali novom strategijom cilj da do 2030. godine nemamo ni jedno poginulo dete. Opština Čajetina deli svake godine za svako novorođeno dete deli po autosedište i trenutno procenti upotrebe autosedišta na našem lokalu koji su negde variraju oko 75% je opet nešto što mi ne možemo biti time zadovoljni. Svakako neke naše dalje aktivnosti moraju biti usmereni na to da već kad damo roditeljima sedište, da oni to sedište prvo koriste, a kad ga koriste, da koriste pravilno. U kvizu o poznavanju saobraćajnih pravila takmičila su se deca predškolskog uzrasta kao i deca prvog i drugog razreda, podeljena u 4 ekipe po školskim ustanovama, Čajetina, Zlatibor, Sirogojno i Mačkat. Svim učesnicima na opštinskom takmičenju u Čajetini podeljene su kacike i svetla za bicikliste dok su pobednici dobili pametne satove. Cilj je takmičenja je da deca konstantno unapređuju svoja do sadašnja znanja iz bezbednog učešća u saobraćaju, ali i da usavršavaju, znači da non-stop kontinuirano stiču i neka nova znanja. Jednostavno ovaj vid učenja, znači kroz igru, kroz druženje se pokazao kao najbolji. Oni jednostavno na ovaj način najbolje usvajaju sva ta znanja. Mi se uvek rado priključimo projektu koji organizuje agencija. I uvek ćemo ga podržavati, nadamo se da će naredne godine
isto tako biti deca to prepoznaju, oni se prosto oduševe i kad vide nas na, dole na, u učionicama, kad dođemo kod njih odmah pitaju kad će biti ovaj Pažljivko i jedva to čekaju i iskreno jedna od boljih stvari i boljih edukacija koje sprovodi agencija u saradnji sa lokalnim savjetima. U Pažljivkovoj smotri ove godine će i 77 lokalnih samouprava biti testirano oko 11.000 mališana, a sve tri pobedničke ekipe današnjeg takmičenja plasirale su se na takmičenje na regionalnom nivou gdje će predstavljati opštinu Čajetina. Ovogodišnja likovna radionica In Gogov zabavni, koju godinama organizuje Kulturni centar Mija Aleksić u Gornjem Milanovcu, juče je okupila mališane predškolskog i školskog uzrasta koji su imali zadatak da iskažu svoju likovnu kreativnost. Kulturni centar Mija Aleksić organizovao je prvu nizu radionicu za najmlađe pod nazivom In Gogov zabavnik. Predviđeno je da deca crtaju i slikaju na otvorenom na platou ispred Starog suda, međutim, zbog loših vremenskih prilika, koncept radionice je malo izmenjen i mališani su zajedno sa svojom mentorkom Valentinom Nađ, urednicom dečijeg programa Kulturnog centra, prvo pogledali i izanalizirali postavku radova 17. Međunarodnog bijenala umetnosti minijature u Modernoj galeriji, a zatim se prepustili kreativnosti i mašti. S decom ćemo da razgledamo izložbu, pričamo šta nam privlači pažnju, šta nam se sviđa, šta nam se ne sviđa, da probamo da objasnimo zašto, a onda malo i da crtamo šta izaberemo. Tako da će to biti jedan zanimljiv sat umetnosti za našu malu decu i veliku ako dođu. Tako da ovo već tradicionalno baš pratimo izložbu kad se otvori, mislim pošto je i minijaturni bijenale isto u stvari pokrenut kao za decu kao jedan odgovor na našu manifestaciju koju organizuje Kulturni centar, kao nešto što je, radimo sa decom koja će da prate našu manifestaciju, generacije će se učiti da prepoznaju šta je dobro, da prate nešto što su biseri, ono kao minijature koje stižu u naš mali grad. Tokom leta u planu je još mnogo raznovrsnih sadržaja za najmlađe o kojima će Kulturni centar Mija Aleksić redovno informisati sugrađane. U posljednje vreme beleži se veliki broj mališana koji zbog nedovoljne fizičke aktivnosti i nepravilnog sedenja pate od deformiteta kičmenog stuba, što značajno utiče na njihov dalji rast i razvoj. A koje su to vežbe? Šta kažu fizioterapeuti i lekari u Ovčar Banji? Istraživala je ekipa Drevnika Zapadne Srbije. Sve je više dece koja imaju neki vid deformiteta kičme, pa sam zato ja danas došla ovde u Ovčar Banju da vidimo kako se korektivnim vežbama može ispraviti kičma. O tome ću porazgovarati sa fizioterapeutom Aleksandrom. Dobar dan, hvala što govorite za prvu. Pa evo, deca su se već zagrijala. Prošli smo zagrevanje, sad radimo vežbe jačanja i stezanja leđne muskulature. Evo ovdje imamo dva različita slučaja, imamo levostranu i desnostranu skoliozu i evo sad pomoću ovih vežbi, znači vršimo, kako se zove, jačanje i stezanje skraćenih, a jačanje oslabljene muskulature da izvršimo korekciju. Možete li nam pokazati gde se tačno vidi? Pa najčešće se vidi prilikom određenih testova, znači kada dete stoji, previje se napred, onda se vidi asimetrija lopatica, čak se vide u većim stepenima i da jedna strana je spuštenija, rame je jedno spuštenije, tako da vrlo lako može da se u određenim stepenima. Kad vam se najčešće javljaju, da li posle nekih sistematskih pregleda? Da, najčešće posle sistematskih pregleda se javljaju i kako se zove... Pored ovih vežbi može se i plivanjem, je li tako, izvršiti korekciju? Naravno, plivanje je odlično za decu u tom uzrastu. Zato kada smo već kod plivanja, idemo iz kinezi sale u hidroblok u Ovčar Banji pa da vidimo kako se može rešiti i ispraviti kičma kod dece.
I evo nas u hidrobloku gde nas čeka doktor Svetomir Aleksić. Doktore, dobar dan, hvala što govorite za prvu. Pa evo, sve je više mladih i starijih osoba koje dolaze zbog nekog vida deformiteta kičme ovde baš u Ovčar banju, da se ovom lekovitom vodom, jel te, ispravi kičme. Tako je, sve je više deformiteta kod mladih kičnog stuba, a ovde imamo i mlade, imamo i odrasle osobe. Ovde se radi o degenerativnim promjenama kičnog stuba nastalih zbog deformiteta, zbog skolioza, zbog kifoza i drugih stanja. I koristimo ove procedure balnoterapije kao uvodne da bi iza toga, posle toplog pakovanja, primenili na adekvatan način hidrokineziterapiju kod ovakvih bolesnika za balansiranje kontraktura, za jačanje paravertebralne muskulature i za oporavak naših pacijenata koji imaju poteškoća sa kičnim stubom. Šta vaše iskustvo govori, zbog čega se to javlja? Javlja se zbog neadekvatnog načina života. Prvo imamo neadekvatan način ishrane. Deci treba prezentirati uglavnom što više povrća, što manje koncentrovane hrane, a sve je koncentrovana hrana izuzev voća i povrća. Decu treba izvesti iz zatvorenog prostora da budu na suncu. To su znale naše bake, oni su govorile, mlade iznesi dete na sunce da nema krive kosti. A mi danas detetu dajemo mobilne telefone i ne znam šta sve drugo. I u školi da budu one torbe što lakše, do 4 do 5 kg, ne više, sa adekvatnom torbicom na leđima. Dakle, videli ste i čuli na praktičnim primerima kako se može ispraviti neki vid deformiteta kičme i da sve to roditelji treba da urade i uoče na vreme, negde u adolescenciji, da kad se kasnije naravno ne bi i suočili sa ovim problemima. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Milena Sokić. Na samom kraju Dnevnika pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Sponzor vremenske prognoze, frizerski salon Lady Boom, ulica Svetozara Markovića, broj 20. Od sutra meteorolozi najavljuju promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima i u većem delu suvo, a lokalni pljuskovi sa grmljavinom mogući su tek ponegde u brdsko-planinskim predelima. Vetar će biti slab do umeren, severnih i severozapadnih smerova. Najniža temperatura od 7. do 11. najviša dnevna od 20. do 24. podeoka. Kada je u pitanju zapadna Srbija, sutra će najviša dnevna temperatura biti u Čačku, Gornjem Milanovcu i Kosjeriću 19, u Bajinoj Bašti, Prijepolju i Priboru 16, na Zlataru, u Ivanjici, Sjenici i Novoj Varoši 14, a na Zlatiboru i Užicu 13 stepeni. Poštovani gledalci, to je bilo sve od večerašnjeg Dnevnika zapadne Srbije, a vi budite ponovo sa nama sutra. Doviđenja. Nadmaši svoje mogućnosti. I kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe. Kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana. Zbaci teret sa sebe. Izvuci maksimum iz svake situacije. Sigurnim, brzim potezima. Izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Jasno ti je šta će tada se desi. Šta će da se desi? Čovječe, Olga je nestala, moramo u potragu. Olga! Tu si. Jesi li saznala istinu svoju i od svih? Čuješ šta te pita? Ja ću da je ubijem. Ne laj! Otvori oči. Znam šta treba da radim. Opusti se u svojoj kući. Dunav osiguranje, čuvar kuće. Ko je vaš verni saputnik? Ko može da prati i avanturiste, i putnike, i istraživače? Globaltel roaming dodaci.
bez obzira gde vas put odvede, Nomad Travel i Explore roaming dodaci su vaša veza sa svetom. Za srećan put, Globaltel. U boksu je uvek nešto novo. Gledaj finala najboljih liga, filmove, serije. A zabava tu tek počinje, jer dobijaš i super brzi optički internet. Kad poželiš nešto novo, izaberi boks. MTS, tvoj svet. Don't let me go. No. Don't let me go. No. Don't let me go. No, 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 don't let me go. Don't let me go. Don't you ever let me go. Don't you ever let me go. Znamo da ti treba vrhunski kvalitet. Izaberi svoj iPhone 15 u mreži broj 1. MTS, tvoj svet. Znamo da ti treba telefon sa moćnom kamerom. Zato ti MTS donosi prolećnu promociju. Za najlepše osmehe. Opušteno druženje. Zalaske. I nezaboravne izlaske. Za avanture koje lako pretvoriš u uspomene. Pronađi svoj novi telefon u mreži broj 1. MTS, tvoj svet.